Grad Novi Pazar otplaćuje trenutno 6 bankarskih kredita. Preostali dug na ime 4 dugoročna kredita i 2 leasinga je skoro 2,7 miliona evra, a gradska uprava će taj novac morati da vrati do sredine 2017. godine, saznaje Radio 100+. Svi zajmovi čija otplata je u toku uzeti su u periodu između maja 2009. godine i marta 2012. a prvo zaduženje dospijeva za naplatu već ove godine. Poslije skoro 4 godine od uzimanja trenutno stanje duga na ime većeg kredita vrijednog preko 2,5 miliona evra i uzetog uz kamatnu stopu od 7,46% je 2 miliona evra, a samo ove godine dospijeva skoro 780 hiljada evra. Manji zajam uzet kod Hypo Alpe Adria banke bio je vrijedan 304 hiljada evra i uz kamatnu stopu od 6,17%. Do kraja juna 2017. godine na ime tog kredita grad Novi Pazar mora da vrati preko 140 hiljada eura, a ove godine je blizu 55 hiljada eura. Pored ovih dugoročnih kredita, gradska uprava otplaćuje i 2 leasinga ukupne vrijednosti preko 181 hiljada eura, uzetih u martu 2012. godine kod VB leasinga po kamatnoj stopi od 7,49%. Preostali dug za te leasinge je nešto veći od 83 hiljada eura, a skoro polovinu tog iznosa grad mora da vrati ove godine. Inače, Novi Pazar će se uskoro zadužiti za još 300 miliona dinara, odnosno 2,5 miliona evra. Javna nabavka za uzimanje tog kredita je završena, a potpisivanje ugovora sa zajmodavcem se očekuje ovih dana. Tada će biti poznati uslovi po kojima će grad Novi Pazar otplaćivati kredite.